Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje. Znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da se okoristimo od onog znanja kojeg smo već stekli, a doista je uzvišeni Allah sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Vjera je obhođenje. Zasigurno od posebnih ljudi s kojima se trebamo posebno lijepo ophoditi na dunjaluku. Miješajući se s njima, družeći se s njima, trebali bismo im pokazati najljepše ponašanje. Maltene kao što pokazujemo lijepo ponašanje prema svojim rođenim roditeljima. Zasigurno to su učeni ljudi. Oni koji nose znanje iz dini Islama, koji nas svakodnevno poučavaju Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, prenoše nam znanje iz nje, dostavljaju nam znanje iz Kur'ana Kerima i sunneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, savjetuju nas na dobro, nastoje da nas okoriste što je god moguće više i da nam ukažu na zlo, otklanjajući na taj način Allahovom dozvolom od nas štetu. Zasigurno njima, učenim ljudima, na dunjaluku i pogotovo sutra na ahiretu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, njima pripada poseban stepen, poseban ugled, poseban položaj kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ono što ih je učinilo posebnim jeste znanje koje nose. Jeste znanje koje nose. I zasigurno znanje iz dini Islama najveća je Allahova subhanahu wa ta'ala blagodat i najbolja blagodat za vjernika, dakle nakon upute, nakon Islama, nakon ulaska i čvrstog pridržavanja za Islam, zasigurno najveća i najbolja blagodat Allaha subhanahu wa ta'ala za svakog vjernika i svaku vjernicu jeste šerijatsko znanje, poznavanje dini Islama. Jer sa tim znanjem, sa znanjem iz dini Islama, čovjek će Allahovom dozvolom i ustrajavati u pridržavanju za vjeru. Dočim, ukoliko ne bude imao znanje, činit će mnoge grijehe, mnoga loša djela, zapostavljati
dobra djela, zapostavljati ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Zašto? Zato što nema znanja. Ne zna šta mu je Allah naredio i šta mu je to Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. A dužni smo na dunjaluku da činimo dobra djela i da se sustegnemo loših djela. Odnosno da obožavamo svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Da mu činimo sve ono što on voli, čime je zadovoljan od riječi ili djela javnih ili tajnih. Da to činimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog toga smo stvoreni. Nismo postojali pa nas je Allah subhanahu wa ta'ala doveo na ovaj dunjaluk. Dao da živimo zbog jednog posebnog cilja, a to je da obožavamo samo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je rekao uzvišeni Allah, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I nisam ama baš stvorio ni jednog džina, ni jednog čovjeka. Dakle, ni džini, ni ljudi nisu stvoreni osim da me obožavaju, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Kako da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako da znamo šta to Allah subhanahu wa ta'ala voli? Čime je zadovoljan, kojim riječima, kojim djelima, koja su to javna, koja tajna djela koja Allah subhanahu wa ta'ala voli, kako da to znamo bez znanja, bez znanja, bez šerijatskog znanja, bez poznavanja svega ovoga. Dakle, zasigurno vjerskom znanju, znanju iz dini Islama, zbog koje smo na dunjaluku, zbog te vjere smo na dunjaluku i znanju o vjeri, o dini Islamu, zbog toga upravo i pripada veliki položaj. Veliki ugled kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a zatim i onima koji posjeduju to znanje. Dakle, da je samo ove koristi od poznavanja šerijatskog znanja, od posjedovanja šerijatskog znanja, da znamo kako obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala i kako svoj život provesti u tome. Jer nam je Allah subhanahu wa ta'ala svima nama odredio, naredio da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Da činimo ono što je on naredio i da se ostavimo onoga što je on zabranio sve do svoje smrti. Kako je rekao, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. I ti obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne nastupi smrt. Sve dok ne budeš ubijeđen da ti nastupa smrt. Dakle, trebamo cijeli svoj život provesti u ibadetu. Kako da činimo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala? Koji to ibadet Allah dželle vale voli? Šta je to ibadet? To možemo saznati jedino putem vjerskog znanja, putem šerijetskog znanja. I da je samo ove koristi, ona bi bila dovoljna. Da je samo ove koristi od šerijetskog vjerskog znanja, ona bi bila dovoljna. Međutim, brojne su druge koristi, mimo ove koje se spominju u kuranskim ajetima, riječima Allaha subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu i vjerodostojnim hadithima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa u ovoj emisiji poslušajmo nekoliko tih šarijatskih tekstova, kuranskih ajeta i hadisa o vrijednostima znanja. Ne bili smo i mi nastojali da što je god moguće više stičemo znanje iz vjere, iz dini Islama i upoznajmo se s vrijednostima učenih ljudi kako bismo ih mogli poštivati, uvažavati i cijeniti. Dakle, oni koji nose ovo šarijatsko znanje, njima pripada kod Allaha subhanahu wa ta'ala poseban ugled upravo zbog tog znanja o vjeri, zbog znanja o dini Islamu. Pa se upoznajmo i s njihovim položajem, jeli, djelomično u ovoj emisiji kako bismo ih znali poštivati, uvažavati, cijeniti, s njima se ophoditi na najljepši mogući način. Tako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 114. ajetu sure Taha. وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. I reci, gospodaru moj, povećaj mi znanje. Ovim riječima Allah subhanahu wa ta'ala obraća se svome vjerovjesniku i poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i kaže i gospodaru i reci, gospodaru povećaj mi znanje. I reci, dakle Allah subhanahu wa ta'ala naređuje svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da kaže gospodaru povećaj mi znanje. Kada bismo čitali Kur'an od početka do kraja, nećemo naći da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, u dovi tražio nešto drugo od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu poveća snagu, zdravlje, imetak, položaj i slično. Ne, već ćemo naći samo ove riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u kojima se spominje da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tražio od Allaha da mu poveća znanje. Da mu poveća znanje iz dini Islama. Zbog čega? Zbog toga što je znanje u njemu leži
i u njemu se nalazi najveća korist i na dunjaluku i na ahiretu za sve ljude. Naši ispravni prethodnici poput Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala i drugih, kada bi čitali ovaj 114. ajet sure Taha, وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ إِلْمَ i reci gospodaru povećaj mi znanje, govorio bi nakon što bi proučio taj ajet, govorio bi u dovi, podizao bi svoje ruke i dovio Allahu subhanahu wa ta'ala riječima Allahu gospodaru moj povećaj mi znanje, iman i ubjeđenje. Pa tako kažemo i mi gospodaru naš povećaj nam znanje. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže u 9. ajetu sure Az-Zumar: Kul hal yastavi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Doista samo razumni pouku primaju. Zar mogu biti isti oni koji znaju, koji poznaju Allaha subhanahu wa ta'ala, koji poznaju Allahove naredbe i zabrane, koji poznaju Allahove propise i oni koji ništa od toga ne znaju, koji ne znaju i neće da znaju za Allaha subhanahu wa ta'ala, koji ne znaju i neće da znaju za Allahove naredbe, Allahove zabrane, Allahove propise, zar mogu biti isti? Zasigurno nikada ne mogu biti isti. Jer onaj koji poznaje Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je spoznao Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva, taj ga zasigurno voli, taj nastoji da postigne njegovu blizinu, blizinu Allaha subhanahu wa ta'ala. Taj žudi za susretom sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Taj se odaziva Allahom subhanahu wa ta'ala naredbama, onom što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i ostavlja se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. A doista u onome što je Allah naredio i što je Allah zabranio, korist se vraća samo nama, korist se vraća ljudima. Međutim, kada bi to ljudi samo znali. Zasigurno takav, onaj koji poznaje sve to i pridržava se, dakle to znanje je pretočio u praksu, živi po njemu, nikada ne može da bude isti poput onoga, dakle, koji svoj život provodi u igri i zabavi, besposlici, naprotiv, koji živi na uštrb drugim ljudima, koji živi kao parazit, koji sije nered na zemlji, koji čini zla djela, loša djela i slično, oni ne mogu biti isti. Samo razumni pouku prihvataju iz ovoga i kreću putem traženja znanja. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mujadala, 11. ajetu: يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ. يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ. Allah će uzdignuti one među vama koji vjeruju. Allah će uzdignuti, izdvojiti, učiniti ih na posebnom mjestu one od vas koji vjeruju, o ljudi. Zatim وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ. I uzdignuće između onih koji vjeruju na posebne stepene, za nekoliko i nekoliko deređa stepena, one od njih kojima je dato znanje. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje dva izuzimanja, dva izdvajanja, dvije kategorije ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala posebno uzdiže, daje im poseban položaj kod sebe. Pa prije svega to su vjernici, dakle, između svih drugih ljudi. Oni koji vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala i svojim srcem i svojim jezikom i svojim djelima odazivaju se Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah dželle vala će njih uzdignuti između drugih ljudi koji ne vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim od tih vjernika na posebne stepene uzdignuće jeli one kojima je dato znanje, koji imaju znanje, žive po tom znanju i još podučavaju druge. Druge podučavaju i približavaju Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, upoznaju ih sa Allahovim subhanahu wa ta'ala propisima, naredbama, zabranama, nastoje što je god moguće više da im dostave vjeru, Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, da što je god moguće više i ostali uđu u Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Dakle, i ovom 11. ajetu sura Al-Mujadila Allah subhanahu wa ta'ala ne kaže i Allah će za jedan stepen ili za dva stepena uzdignuti one kojima je dato znanje, već je rekao وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ. I one kojima je dato znanje, njih će uzdignuti za stepene, na nekoliko jeli, stepena ili za nekoliko stepena više. Zatim, od kuranskih ajeta koji ponajviše ukazuje na vrijednost znanja o dini islamu, vjerskog znanja i na vrijednost učenih ljudi, jeste 18. ajet sure,
18. ajet sure Ali Imran, u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Šehidallahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah svjedoči da nema istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim njega. I to svjedoče meleki i svjedoče učeni ljudi. Svjedoče meleki i svjedoče učeni ljudi. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom 18. ajetu sure Ali Imran spominje najbitnije pitanje. Spominje pitanje zbog kojeg sve ovo je stvoreno. Svi mi, ljudi, stvoreni smo zbog toga. Zatim sve ovo od dunjaluka stvoreno je zbog toga. Da se potvrdi Allahova jednoća, da se Allah jedan jedini obožava, jer jedini on je dostojan obožavanja, niko drugi. I Allah nas je zbog toga stvorio. Kao što smo čuli, nijednog džina, nijednog čovjeka Allah dželavala nije stvorio osim da ga obožavaju. Dakle, stvoreni smo zbog toga. I sve drugo stvoreno je da se potpomognemo time u obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog, dakle da potvrdimo njegovu jednoću i svojim srcima i svojim jezicima i svojim dijelima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje to najveličanstvenije, najuzvišenije pitanje i spominje svjedoke. Spominje najbolje svjedoke, pa spominje prije svega sebe. Allah subhanahu wa ta'ala, وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا, a dovoljno ti je to što je Allah svjedok, svjedok tome. Zatim spominje svjedoke, najbolje svjedoke na nebesima i najbolje svjedoke na, na zemlji. Pa kaže وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُ الْعِلْمِ, i meleki svjedoče i oni koji imaju znanje. I učeni svjedoče tome da je Allah jedan jedini dostojan obožavanja. Da se niko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ne obožava. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje najbolje svjedoke na nebesima i najbolje svjedoke na zemlji. Kažu komentatori Kur'an i Kerima, Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, da je postojao neko drugi mimo učenih ljudi, dakle bolji od učenih ljudi na dunjaluku, Allah bi ih uzeo za svjedoke. Dakle, da ima neko bolji, vrijedniji kod Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah bi ga spomenuo nakon meleka. Međutim, nema boljih ljudi od učenih ljudi, od učenih ljudi iz dini Islama. I brojni drugi kur'anski ajeti koji govore o vrijednostima šerijatskog znanja i njegovih nosilaca, dakle učenih ljudi. Vidimo, dakle, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio je povećanje znanja, što ukazuje na vrijednost tog znanja, što ukazuje na koristi koje dolaze tim znanjem. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala jasno negira jednakost između onih koji znaju i onih koji ne znaju. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala na posebne stepene između svih ljudi i nevjernika i vjernika uzdiže učene ljude. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala učene ljude, jedino učene ljude na zemlji uzima za svjedoke da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini dostojan obožavanja. Što se tiče sunneta, haditha Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam o vrijednostima šerijatskog znanja i njegovih nosilaca, također brojni su hadisi. Jedan od hadisa jeste i veličanstveni hadis plemenitog ashaba koji nam prenosi plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, Ebu Derda. Ebu Derda radijallahu ta'ala ne kaže: čuo sam od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: men selake tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah, ko izabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženneta. I doista meleki spuštaju svoja krila prema onome koji traži znanje iz vjere zbog zadovoljstva s tim njegovim postupkom. I doista sve što je na nebesima i što je na zemlji traži oprosta za alima, za onoga koji ima znanje iz dini Islama, pa čak i riba u vodi traži za njega oprosta. I doista vrijednost učenog nad pobožnim je poput vrijednosti punog mjeseca nad bilo kojom drugom zvijezdom. I učeni su nasljednici vjerovjesnika, a vjerovjesnici za sebe nisu ostavljali dinara i dirheme, već su ostavljali iza sebe vjeru. Pa onaj koji uzme
tu vjeru, ono što je ostalo iza poslanika, vjerovjesnika, uzeo je ogromno, ogromno dobro. I ovaj hadith zabilježili su mnogi, Ebu Dawud ibn Mađe i drugi, šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, ocijenio ga je vjerodostojnim. Dakle, veličanstven hadith, subhanallah, koliko se samo u njemu spominje vrijednosti šerijatskog znanja i vrijednosti njegovih nosilaca. Pogledajte, na početku hadisa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, koji izabere put da na njemu traži znanje. Dakle, koji odabere put traženja znanja, učenja Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženneta. Kako da ne? Kada čovjek dok uči svoju vjeru, sluša predavanja, odlazi, uči, čita knjige, pita i slično, dakle, naukuje, napreduje u znanju iz vjere, dini, islama, sve više spoznaje šta mu je Allah naredio, šta mu je Allah zabranio. Ono što mu je naredio, spoznaje kako da to čini, na koji način, kako to Allah subhanahu wa ta'ala voli, ono što je zabranio, toga se ostavlja i time ide do dženneta brže i time ustrajnije ide do dženneta. Kako da ne? Onaj koji krene putem traženja znanja, Allah će mu zasigurno olakšati put do dženneta. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i doista meleki spuštaju svoja krila prema onome koji traži znanje iz zadovoljstva prema tom njegovom postupku. Pa spominju islamski učenjaci, dakle, šta znači spuštanje krila meleka? Subhanallah, ko su meleki? Meleki su Allahova subhanahu wa ta'ala stvorenja koja Allah subhanahu wa ta'ala otkako ih je stvorio, ona se nalazuje u pokornosti njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Nikada mu nisu nepokornosti iskazala, ne malaksavaju u svome ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Otkako ih je Allah stvorio, oni su u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne ostavljaju, niti zapostavljaju, niti malaksavaju i ibadet. Činjenje ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa takva stvorenja spuštaju svoja krila prema tebi koji tražiš znanje iz vjeri. Šta znači spuštanje krila? Šta se misli pod spuštanjem krila meleka? Kažu islamski učenjaci, spominju brojna značenja, pa kažu skromnost meleka prema onome koji traži znanje. Subhanallah, takvi meleki koji su otkako ih Allah stvorio, pa sve, dakle, do sudnjega dana bit će u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Oni su skromni prema tebi. Subhanallah, čime si to zaslužio? Traženjem znanja. Iskrenim traženjem znanja iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Zatim kažu da pod spuštanjem krila meleka u ovom hadisu misli se na spuštanje meleka, da meleki, dakle, ne lete, ne prolaze pored halki, mjesta gdje se govori o Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri, mjesta gdje se uči Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, već spuštaju svoja krila, spuštaju se i dolaze i oni prisustvuju takvoj halki gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj vjeri, subhanallah. Zatim, pod spuštanjem krila meleka misli se i na poštivanje i cijenjenje onoga koji traži znanje. Također, pod spuštanjem krila meleka misli se na da meleki spuštaju krila iz, dakle, želje da uče dovu za onoga koji traži znanje iz dini islama. Pa zbog čega? Da ne tražimo znanje iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Zatim, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i doista sve što je na nebesima i što je na zemlji traži oprosta za onoga koji ima znanje. Pa čak i riba u vodi. Subhanallah, koliko li je samo Allah stvorenja na nebesima, na zemlji, sva ona traže oprosta za onoga koji ima znanje. Zbog čega? Zato što onaj koji ima znanje podučava druge neuke kako da se sa svim tim stvorenjima, stvorenjima ophodi na dunjaluku. Kao što i mi, konkretno baš u ovom našem serijalu Vjera i obhođenje govorimo o svim tim kategorijama ljudi, a ako Bog da, govorit ćemo i drugom svijetu mimo ljudskog svijeta, kako, dakle, da se s njima ophodimo na dunjaluku dok živimo. Zato, dakle, svi ti drugi svjetovi, dakle, i ljudi i drugi svjetovi dove za onoga koji ima znanje, koji podučava neuke kako da se ophodi sa svima njima. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i vrijednost učenog nad pobožnim je poput vrijednosti punog mjeseca nad bilo kojom zvijezdom. Subhanallah. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu nije rekao i vrijednost učenog nad bilo kojim čovjekom. Ne, već je rekao i vrijednost učenog nad pobožnim. A pobožan nije svako. Ne kaže se za svakoga da je pobožan, već se kaže samo za onoga koji ustrajava u ibadetu,
Onaj koji je godine i godine proveo u ibadetu, kaže se, taj čovjek je pobožan, taj se čovjek boji Allaha subhanahu wa ta'ala, taj mnogo klanja, taj mnogo posti. I kaže poslanik alejhi salacom, vrijednost učenog nad tim takvim pobožnim je poput vrijednosti mjeseca nad bilo kojom zvijezdom, mjeseca koji je pun. Kada je mjesec pun, izađite i pogledajte, nećete se nimalo zamarati u tome da vidite mjesec. Moći ćete vrlo lahko da vidite mjesec kada je pun, jer je ogroman, njegova veličina je ogromna, spram tam neke male sićušne zvijezde za koju da bi je vidio moraš dakle dobro da napregneš svoj vid. Vrijednost učenog spram pobožnim je poput takve vrijednosti punog mjeseca nad bilo kojom drugom zvijezdom. I korist šerijatskog znanja i vrijednost šerijatskog znanja i njegovih nosilaca koja je spomenuta u ovom hadisu, dakle posebna vrijednost, možda najveća od spomenutih do sada, jeste el ulema warathatul anbiya. I doista, jeli učeni ljudi su nasljednici vjerovjesnika, nasljednici poslanika. Pa dok drugi ljudi idu i nasljeđuju ljude, nasljeđuju svoje očeve, svoje majke, svoje roditelje, ti, Allahov robe, brate muslimano i sestro muslimanko, budi od onih koji će naslijediti Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, koji će tražiti znanje koje se prenosi od njega. Ono što nam je Allahov poslanik, sallallahu alejhi vesselam, dostavio, a zar ima ljepšeg nasljedstva od toga da poznajemo Kur'an i poznajemo sunnet, hadise Allahovog poslanika, sallallahu alejhi vesselam, i u tome se nalazi dobro dunjaluka i ahireta. Kako je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, poslanici vjerovjesci nisu iza sebe ostavljali dinare i dirheme, već su ostavljali din, ostavljali su vjeru, pa onaj koji uzme tu vjeru uzet će ogromno dobro. I također u hadisu Muavije radijallahu ta'ala kod Buharije kod Muslima kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, men yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Kome Allah želi dobro, omogući mu da se poduči vjeri. Ili kome Allah želi dobro, taj se podučava vjeri, dini, islamu. Dakle, kome Allah želi dobro, on se podučava vjeri. Kaže veliki islamski učenjak, islamski autoritet Ibn al-Qayyim rahimehullahu ta'ala, ovaj hadis je dokaz da onaj koji ne traži znanje iz vjeri, onaj koji ne zna za svoju vjeru, niti dalje uči svoju vjeru, da se njemu ne želi dobro. Subhanallah, opasan hadis. Onaj koji ne traži znanje, ovaj hadis je dokaz da se njemu ne želi dobro. Pa nemojmo biti takvi. Oni koji će presuditi sami sebi, oni koji će sami sebe osuditi na zlo, nemojmo biti od onih koji će dati sami sebi dokaz da im se ne želi dobro, već upoznajmo se sa ovim šerijatskim tekstovima iz Kur'ana i hadisa koji nas postiču na traženje znanja, prihvatimo ih, budimo ubijeđeni u njih i tražimo znanje iz dini islama, jer doista najbolji ljudi nakon vjerovjesnika i poslanika jesu učeni ljudi, oni koji poznaju Allahovu vjeru, dini islam i koji je prenose na druge, podučavaju druge. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da budemo od onih koji su na uputi i koji upućivaju druge na pravi put. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva zablude i upućivanja drugih na zabludu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način, da ove riječi učini dokazom za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallillahuma ala nabina Muhammad, وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله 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 الله